2021. godine Snežani nakon otežanog gutanja dijagnostifikovan tumor jednjaka. Lečenje je započela u Beogradu sa 6 ciklusa hemioterapije nakon čega sledi zračenja kao i komplikacije nakon istog. U novembru 2021. godine kao i u februaru 2022. godine nakon kontrolnih skenera konstatovana je progresija bolesti, saznaje Blic. Dodatno su urađena i druga testiranja, a imunološko testiranje se ispostavilo kao tačno i slamka spasa koju je Snežana tada imala i dala rezultate nakon primjenih 7 imunoterapija došlo do skoro do potpune regresije, odnosno povlačenja bolesti. Bolest ipak bila je jača i Snežana nije uspjela da se izbori sa njom. Gordana, njena prijateljica na društvenoj mreži Facebook, objavila je: "Pišem, brišem, nema više naše Sneže. Naša lavica, pozitivna, nasmejana, puna dobrote i topline, nije izdržala. Pokušali smo sve, ali nažalost nismo uspjeli da pobedimo ovu bolest. Hvala vam svima u moje ime i u ime njene porodice. Snežo, nedostajaćeš, ali će se tvoja goca tebe uvek sećati." U komentarima javljali su se ljudi koji su se opraštali od nje na društvenim mrežama, mnogi su tužni zbog i ove vesti, a ljudi koji su je poznavali opraštaju se od nje na društvenim mrežama.